Žao mi je što nije bilo usvojene dnevnog reda, što nismo radili. Kao i svaki put savjet ministara i svaka neka izvršna vlast nikada ne usvoje sve tačke dnevnog reda, ali ovo prvi put se dešava da nije kompletan dnevni red usvojen. Ja sam želio da vas ja o tome obavijestim, da nemamo sjednicu i zašto nemamo sjednice današnje. Očekivali smo naravno da riješimo neki od otvorenih pitanja koje su bila i predmet usaglašavanja lidera političkih partija čije partije čine većinu u Savjetu ministara i Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. I sve je izgledalo da će se tako i desiti, ali evo, tako je. Definitivno nismo imali sjednicu, nismo usvojili dnevni red. Ova sjednica će biti ponovo planirana i zakazivana, a ja se nadam da će ovi nesporazumi koji evidentno postoje na liniji između HDZ-a i SDA biti deblokirani. To ste vidjeli nakon sjednice, sastanka u srijedu, da zaista postoji neka vrsta nesaglasnosti između ove dvije političke partije koje se onda prenosi na rad savjeta ministara. Najsporniji dio pitanja je bio kadrovska rješenja koja su davno završene konkursne procedure, neka i prije gotovo godinu dana, ali nije završeno imenovanje. Predstavnici HDZ-a se pozivali na dogovor iz Istočnog Sarajeva da sve ono što je završeno redovno konkursna procedura da će biti imenovano, što gospođa Turković nije tretirala na taj način i to je po meni bio razlog zašto oni, bar su tako nama iznijeli, to je razlog zašto oni nisu glasali za dnevni red. Radi se o dvije pozicije. Jedna je direktor službenog glasnika koji je završen i jedna je pozicija direktora Agencije za obrazovanje policijskih službenika.